Skokovi sa starog železničkog mosta u Đetinju, 32. po redu, održat će se u subotu na Užičkoj gradskoj plaži sa početkom od 15 sati. Pokrovitelj je grad Užice, a organizator javno preduzeće Veliki park uz tehničku podršku Užičkog crvenog krsta. Sa mosta visokog 16 metara u reku će skakati takmičari Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine, a za sve skakače obezbeđene su vredne novčane nagrade. Pored mini hidrocentrale pod gradom, na Užičkoj gradskoj plaži po 32. put će se održati tradicionalni skokovi sa starog železničkog mosta u Đetinju. U Užice je svoj dolazak najavilo ukupno 21 skakač. Javno preduzeće Veliki park ispred grada Užica, koji je glavni pokrovitelj 32. tradicionalnih i visinskih skokova u vodu, organizuje ovu manifestaciju. Očekuje se učešće preko 21 takmičar iz Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Takmičenje se vrši u visinskim skokovima lasta i bit će revijalni skokovi. Znači u dve serije, svi skaču prvu seriju, najboljih 10 ulazi u drugu seriju, finale. Između dve serije bit će revijalnih skokova, imat ćemo gosta iznenađenja. Mogu da kažem da su naši Užičani do sada nastupali na dosta skakaonica, počeo od Slovenije na tri lokacije, onda Banja Luka, Mostar, Jajce i sada ovde u Užicu, da kažemo, finale, veliko finale, svi skakači će biti okupljeni. Istog dana u 12 časova bit će održani skokovi za juniore ispred organizatora Sportski savez grada Užica, tako da pozivamo sve sugrađane da dođu i da učestvuju na ovoj manifestaciji. Organizator skokova sa starog železničkog mosta u Đetinju, javno preduzeće Veliki park, se potrudio pa je i ove godine obezbedio novčane nagrade za takmičare. Zanimljivo je da će iz Užica nastupiti čak 4 skakača. Nema novih učesnika, svi su dobro poznati skakači. Standardno bi trebalo bude proba 1-2 skoka, pa da se to komisija odobri, ko sme da skače. Uglavnom ovo su sve probrane skakače koji su do sada skakali. Dobro. Koliko Užičana ima ovog puta? 4 Užičana, nadamo se još jedan peti, ali bit će 4 Užičana. Kakva su očekivanja? Za koga da najviše navijamo? Pa za naše. Tu su stari pobednici od Dragana Milnovića, tu je Petar Petrović, Petar Ćosić, Aleksandar Aleksić, imamo i naših skakača dobrih. Skokovi sa starog železničkog mosta i ove godine privući će ne samo veliki broj takmičara, hrabrih momaka, već i veliki broj turista i posetilaca. Grad Užice, koji je od prvog dana pokrovitelj skokova, i dalje će podržavati ovakve i slične manifestacije. Smo ovde da bi najavili još jednu sportsku manifestaciju u našem gradu, koja traje duže od 30 godina, a čiji je pokrovitelj od početka grad Užice. Reč je o 32. skokovima sa starog mosta, koji će biti ovde održani na gradskoj plaži. O njihovom značaju govori tradicija i veliki broj učesnika u prethodnim godinama. Skokovi su zakazani za subotu, 17. avgusta, sa početkom u 15 časova. Organizator je javno preduzeće Veliki park i sad možemo vidjeti da je sve spremno da manifestacija prođe u najboljem redu. Istog dana u 12 časova bit će juniorski skokovi sa trampoline. Iskoristio bi ovu priliku da pozovem sve Užičane i goste našeg grada kojih je u velikom broju, da dođu na gradsku plažu, da svojim prisustvom uveličaju ovaj skup i uživaju u skokovima. Zvaničan program 32. skokova u vodu počinje u 15 sati. Svi prijavljeni skakači moraju do početka takmičenja izvršiti obavezan lekarski pregled.